Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik ocijenio je da odnosi Rusije i Republike Srpske idu uzlaznom putanjom i da se saradnja razvija u svim pravcima, prije svega političkim i ekonomskim. On je sa Sputnik u Sankt Peterburgu istakao da Rusija razumije situaciju u regionu i samoj BiH. On je dodao da se Rusija veoma korektno ponaša u pogledu Dejtonskog mirovnog sporazuma, podržava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali isto tako u poziciji odbrane autonomnih prava koje je Republika Srpska dobila putem Dejtonskog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine. U izjavi za radio televiziju Republike Srpske Dodik je rekao da su loši politički odnosi u svijetu i da se to moglo čuti i na forumu. On je naveo da je gasifikacija Republike Srpske bila glavna tema njegovih razgovora u Sankt Peterburgu tokom ekonomskog foruma. Glavni cilj je naravno ukupnog našeg dolaska ovde, a to je važno za Rusiju da se bude na ovim sastancima ovde i ovim danima, da se, kao što smo najavljivali, obave definitivno završni razgovori na temu kako graditi gasovod iz pravca Beograda, odnosno iz Srbije, preko Bijeljine i dalje gore do Banja Luke i kako učiniti i stvoriti neke nove potrošače gasa na prostoru Republike Srpske. Vidite da je ključno pitanje bilo i ovde danas na ovom forumu, pitanje upravo gas. Sjeverni tok koji gradi Rusija zajedno sa Njemačkom od strane Amerike se osporava. Čak su poduzete i neke mjere prema bankama koje su finansirale taj projekat. Traži se od strane Amerike da to prekine se. Znači, gas je jedan od strateških energetskih sirovina koji su važni za ukupan razvoj. I veoma je važno da je Republika Srpska dobije taj energent i to će biti glavni ekonomski projekat u narednih godinu dvije dana. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednica Srpske Željka Cvijanović posjetili su i kancelariju predstavništva Republike Srpske u Sankt Peterburgu. Sad kad imamo potpisanu i mapu puta za jedan trogodišnji period sa naravno mogućnostima i svakako će to biti iskorišteno da se produžava u narednom periodu, tek će tada tako ovo predstavništvo biti u potpunoj funkciji i služit će svojoj svrsi definitivno. Činjenica da imamo dakle predstavništvo i u Moskvi, je ovdje u Peterburgu, pokazuje zapravo da postoje i čvrste veze, ali da postoji naš interes i opredjeljenje da ovdje budemo prisutni, a i dobro smo došli, s obzirom da smo dobili ovaj prostor od vlasti Peterburga. Prema tome, dakle, ta saradnja već je postavljena prije nekoliko godina, a kao što rekao sada, u smislu konkretizacije, jačanja veza, a posebno provođenja, dakle, mape puta, on će tek onda doživjeti i predstavništvo i sav ovaj odnos, dakle, reću, evo, potpuno svoju opravdanost. Podsjetimo, na Međunarodnom ekonomskom forumu koji ove godine bilježi rekordnu posjećenost, više od 1500 kompanija svijeta i 17.000 panelista učestvovalo je ove godine. Zatim predstavnici međunarodnih vlada, stručnjaci iz raznih oblasti, ali i hiljade novinara koji prate ovaj značajni skup. Tokom foruma potpisana je mapa puta, aktivnosti za realizaciju prioritetnih pravaca, saradnje Sankt Peterburga i Republike Srpske za period 2019-2021. godina, a na marginama skupa Dodik i Cvijanovićeva imali su brojne bilateralne susrete.